Dobro vam večer, poštovani gledaoci, u nedjeljnim novostima. Pogledajmo vijesti dana. Ne odustajemo od referenduma o pravosuđu, poručuje potpredsjednik SNSD-a Nebojša Radmanović. Pandurević, SDS neće dozvoliti formiranje višeg suda. Zbog negativnog revizorskog izvještaja Ministarstva zdravlja treba pokrenuti istragu, smatraju PDP-u. U Minhenu prebukirani prihvatni centri su do sad primili preko 12.000 izbjeglica. Košarkaši Srbije u četvrtfinalu evropskog prvenstva. Sutra toplo, popodne moguća kiša. Savez nezavisnih socijaldemokrata neće odustati od referenduma u Srpskoj i dogovor koji je postignut u Briselu u okviru strukturalnog dijaloga neće uticati da odluka o referendumu o sudu i tužilaštvu BiH bude povučena. Poručuje danas u Banja Luci potpredsjednik socijaldemokrata Nebojša Radmanović. On priznaje da ono što se traže od ministarskog sastanka o pravosuđu nije ispunjeno, a to je povrat nadležnosti. Nema tačke iza stava međunarodne zajednice u BiH da referenduma neće biti, iako su do prije nekoliko dana iz SNSD-a poručivali da su spremni da odustanu od njega ukoliko bude napretka u strukturalnom dijalogu, danas su priznali da tog napretka nema. Zbog toga je Radmanović obećao, referenduma će ipak biti. Evo i njima odgovor nije završeno i ne mogu oni, međunarodni predstavnici koji ovdje predstavljaju institucije u kojima je potreban konsenzus, reći da je tačka poslije neke njihove izjave. Još jednom da kažemo visokom predstavniku i moćnoj njegovoj kancelariji da ih je dosta, da treba da odu. I opoziciju su prozvali optužujući ih da svojom suzdržanošću po pitanju ostvarivanja slobode u sklopu referenduma zadaju udarac građanima. Pozivamo sve u Republici Srpskoj da prihvate referendum kao najvažnije demokratsko pravo svih građana u svim zemljama svijeta, posebno u evropskim. I dok u SNSD utvrde da je opozicija suzdržana o referendumu, Radmanović je ostao suzdržan da prokomentariše planiranu mjesečnu naknadu od 1200 maraka koju predsjednik Srpske želi da pokloni poslanicima prvog saziva parlamenta Srpske. Radmanović smatra da ih svakako treba nagraditi, a i nije to neki izdatak u budžetu, mišljenja je potpredsjednik SNSD-a. Naravno, ako to stavku pogledamo iz drugog ugla, koliko naknade imaju borci prve kategorije i druge kategorije oštećene u prethodnom ratu, onda to izgleda velika razlika. I tu znači postoji mogućnost i nekog dogovora kad sam zakon bude u proceduri. U SNSD-u iskoristili su današnju priliku da osude ministra bezbjednosti BiH Dragana Mektića i direktora Direkcije za koordinaciju policijskih tijela BiH Mirsada Vilića, što ni nakon dva mjeseca nisu uspjeli da pronađu krivce za pokušaj atentata na premijera Srbije. Ponovo su se dotakli teme izbjeglica iz Sirije, tražeći od Evropske unije da pronađe hitno rješenje za ovaj problem. A BiH i Republika Srpska treba da budu spremni da prime određen broj ljudi. Humanitarno, dakle ljudski, mislim da smo to u stanju, da svi koji žive u Bosni i Hercegovini su u stanju da se ponašaju ljudski prema izbjeglicama, ali da budemo spremni i bezbjednostno. Tu prije svega mislim na ministra bezbjednosti Bosne i Hercegovine i direktora Direkcije za koordinaciju policijskih tijela, koji su vrlo važni u svemu ovome, a pokazali su se u prethodnom periodu da ne znaju šta rade. Radmanović je govoreći o predstojećoj sjednici Narodne skupštine napomenuo da nije protiv usvajanja deklaracije o genocidu NDH počinjenom u Drugom svjetskom ratu nad Srbima, Jevrejima i Romima. Ali isto tako je odgovorio da misli da deklaracija o genocidu nad Jermenima neće poremetiti odnose sa Turskom. Srpska demokratska stranka neće dozvoliti formiranje ni jedne nove pravosudne institucije na nivou BiH, kao ni ukidanje podvijeća Republike Srpske u Visokom sudskom i tužilačkom savjetu BiH, rekla je danas član predsjedništva SDS Aleksandra Pandurević. I još jedan atak vlade Srpske na ustavne nadležnosti Republike Srpske odnosi se na protokol iz Brisela o reformi pravosuđa. Poznato je da je, kaže član predsjedništva SDS Aleksandra Pandurević, Republika Srpska nezadovoljna radom suda i tužilaštva, prvenstveno zbog procesuiranja ratnih zločina. A šta smo dobili u protokolu, pita Pandurevićeva. U protokolu smo umjesto pitanja načina procesuiranja ratnih zločina i neprovođenja strategije za procesuiranje ratnih zločina dobili još jednu novu pravosudnu instancu koja se zove Viši sud, još jednu instancu na nivou Bosne i Hercegovine i dobili smo
dalji prenos nadležnosti, odnosno ukidanje entitetskih podvijeća, jer sada Visokosudsko-tužiloški savjet ima 4 podvijeća, 2 entitetska, Brčko distrikt i institucije Bosne i Hercegovine. Očito je, dodaje Pandurevićeva, da je Anton Kasipović otišao u Brisel da ukine sud i tužilaštvo BiH kako bi se navodno odustalo od referenduma, a onda su u strahu od prijetnji međunarodne zajednice da će funkcionerima SNSD-a zamrznuti imovinu, pristali na sve, a kao posljedica kapitulacije Srpske u Briselu, kaže Pandurevićeva, je procesuiranje velikih, krupnih kriminalnih afera, što je protokol iz Brisela i pokazao. Oni kažu da će se strategijom za procesiranje ratnih zločina baviti tek nakon institucionalne i zakonodavne reforme, što znači tek kad se dobije jedan viši sud i kada se ukine podvijeće za Republiku Srpsku, onda će se baviti onim zbog čega su i raspisali referendum u Republici Srpskoj. I Srpske demokratske stranke poručuju da neće osnovati ni jednu pravosudnu novu instancu na nivou Bosne i Hercegovine, da neće ukinuti podvijeće Republike Srpske i da će odgovarati za svaku marku ukradenu preko Bobar banke, a riječ je iz medija smo vidjeli o kriminalu o iznošenju 300 miliona maraka, da će odgovarati za svaku marku ukradenu preko Glinice Birač, da će odgovarati za svaku marku ukradenu preko Balkan Investment banke, investiciono razvojne banke i da će građanima Republike Srpske biti vraćen opljačkani novac. Kao drugi atak vlade Srpske na ustavne nadležnosti Republike Srpske, Pandurevićeva je ocijenila dogovor premijera Republike Srpske i Federacije BiH Željke Cvijanović i Fadila Novalića da se boravišne takse naplaćuju u saradnji sa graničnom policijom BiH. Prema zakonu o boravišnoj taksi Republike Srpske, to je isključiva nadležnost Republike Srpske i javni prihod Republike Srpske, a ne Bosne i Hercegovine, od čega 80% odlazi lokalnim turističkim organizacijama, 20% odlazi republičkoj turističkoj organizaciji. No da bi gospođa Cvijanović ispunila svoj naum, neophodno je promijeniti zakon o graničnoj policiji, a ja ne znam da li ste igdje u svijetu vidjeli da granična policija naplaćuje boravišnu taksu. U SDS-u čvrsto obećavaju da ministar bezbjednosti Dragan Mektić neće dozvoliti takav prenos nadležnosti i da njegovo ministarstvo nikada neće uputiti takve izmjene zakona. A zamjenik šefa kluba poslanika SNSD-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske Igor Žunić rekao je da dvije entitetske vlade rade na harmonizaciji propisa i poslovnog ambijenta, a ne na prenosu nadležnosti, kako to tvrdi član predsjedništva SDS Aleksandra Pandurević, i po tome se ministri u vladi Srpske razlikuju od srpskih ministara u savjetu ministara BiH. Dogovoreno je da se iznosi izjednače, a da se za kontrolu podataka o utrošku ulasku turista koriste, ako je to moguće, podaci kojima raspolaže granična služba. Da li će to biti moguće realizovati i da li je uopšte izvodljivo, reći će zajednička radna grupa koja će to analizirati i predložiti rješenja, a ne površno Aleksandra Pandurević, kaže Žunić. A predsjednik vlade Srpske Željka Cvijanović izjavila je da je vlast na nivou BiH generalno govoreći neozbiljna i nedorasla poslu koji obavlja. Ona je u intervju Srni navela da u prilog njenoj tvrdnji govore mnoge činjenice, među kojima i dosadašnji rezultati rada vlasti na nivou BiH, koje oni predstavljaju rezultatima, a u stvari su fijasko. Vjerovatno samo u Bosni i Hercegovini može da se desi da jedan strani državnik bude kamenovan i gotovo linčovan, a da niko ne snosi političku odgovornost i niko ne bude sankcionisan zbog propusta u službi. I vjerovatno samo u Bosni i Hercegovini može da se desi da ministar bezbjednosti javno tvrdi da mu je potpis falsifikovan, a da predsjedavajući savjeta ministara kaže da o tome ništa ne zna, niti je automatski pokrenuta istraga, naglasila je Cvijanovićeva. PDP traži da se preduzmu određene istražne radnje zbog negativnih revizorskih izvještaja koje je dobilo Ministarstvo zdravlja Republike Srpske. Član gradskog odbora PDP-a Banja Luka Aleksandar Zolak tvrdi da je zdravstvo Srpske skoro potpuno uništeno, navodeći da je najveći krivac zato bivši ministar zdravlja Ranko Škrbić, koji i dalje u zdravstvu vuče sve konce. Zdravstvo Srpske nikada nije bilo na nižim granama, tvrdi Zolak. Od urušenog zdravstvenog sistema i ono malo ljekara što imamo odlazi bilo gdje je imalo bolje. Ako se nastavi ovakvim tempom, za nekoliko godina neće nas imati više ko ni liječiti, predviđaju u PDP-u. Znači, s jedne strane imamo nezadovoljan i sve bolesniji narod, sve siromašniji, a sa druge strane imamo zdravstvene radnike koji su preopterećeni,
kojima se ne uplaćuju poreze i doprinosi, koji kada steknu uslove za penziju odu iz firme u kojoj rade, ali ne mogu da dobiju tu penziju, pa se onda povlače po sudovima koji su svakodnevno, a znam to jer sam i sam iz zdravstva i radim u zdravstvu, svakodnevno se suočavaju sa nedostatkom osnovnih sredstava za rad. Ministra zdravlja Srpske Dragana Bogdanića u ovoj partiji, osim što ga smatraju nesposobnim kao i ostale predstavnike vlasti, optužili su ga i za sukob interesa jer je osim ministarske dužnosti obavljao i funkciju predsjednika upravnog odbora Banje Vrućica. Ali ni u tome ne vide toliki problem koliko u njihovim saznanjima da glavne konce u zdravstvu i dalje vuče nekadašnji ministar Ranko Škrbić. Čovjek koji je sa pravom ponio epitet grobara zdravstva Republike Srpske, vuče te konce i zdravstvo sistemski uništava već, može se reći, 9. godinu u kontinuitetu. Uništava ih preko ljudi nesposobnih i poslušnih koje je instalirao od vlade pa naniže preko raznih instituta, agencija, komisija do direktora domova zdravlja i bolnica. Specijalno tužilaštvo odbacilo je krivičnu prijavu koju je u martu prošle godine PDP podnio povodom izgradnje objekta koji gradi preduzeće Grand Trade. To je posljednja od 5 podnesenih krivičnih prijava. U njoj su tražili odgovornost određenih nadležnih lica u pravobranilaštvu Republike Srpske, geodetskoj upravi, vladi i gradskoj upravi Banja Luka. Ovo obrazloženje koje je tužilaštvo dostavilo i objasnilo zbog čega odbacuje krivičnu prijavu PDP-a je, može se reći, uvreda zdravom razumu i izrugivanje pravu i pravdi, jer je svakome koji je upućen u problematiku jasno da organizovani kriminal ima svoje zaštitnike u najvišim instancama vlasti. Zolak je stao u odbranu srpskih predstavnika u savjetu ministara BiH objašnjavajući da izuzetno brzo i efikasno rade svoj posao, za razliku od SNSD-a, koji ističe nije ništa postigao godinama u Sarajevu. Bez širih detalja najavio je da će biti i novih prijedloga u resoru bezbijednosti BiH ministra Dragana Mektića i to već idućeg mjeseca. A Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske saopštilo je da je formiralo komisiju čiji je zadatak bio donošenje akcionog plana otklanjanja nedostataka i provođenja preporuka glavne službe za reviziju javnog sektora Republike Srpske, te je okvalifikovalo kao netačne i paušalne ocjene koje je iznio dio opozicije u vezi s tim pitanjem. I iz resornog ministarstva saopšteno je da je akcioni plan donesen i aktivno se radi na provođenju svih preporuka glavne službe za reviziju javnog sektora, te napominju da je većina zamjerki revizora proceduralnog i formalnog karaktera. Resorno ministarstvo provodi nekoliko vrlo značajnih kapitalnih projekata koji će doprinijeti pomacima u domenu kvaliteta zdravstvene zaštite za građane Republike Srpske, navodi se u saopštenju. Partija demokratskog progresa danas je uputila i niz kritika na račun predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika zbog susreta sa predsjednikom Hrvatske Kolindom Grabar-Kitarević u Banja Luci. S druge strane, potpredsjednik SNSD Nebojša Radmanović posjetu hrvatske predsjednice ocjenjuje kao korak ka razvoju dobrosusjedskih odnosa. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik primio je predsjednicu Republike Hrvatske Kolindu Grabar-Kitarović na njenom proputovanju prema proslavi Maestrala, akcije u kojoj je prije tačno 2 decenije izvršen gnusan zločin od kojih se srpski narod do danas nije oporavio. Partija demokratskog progresa podsjeća da je predsjednik Srpske predsjednik i građanima koji su glavom bez obzira pobjegli iz 13 zapadnokrajiških opština, čiji je pogrom započeo na današnji dan. Ono zbog čega Srbi danas tuguju, predsjednica Hrvatske Slaviju Jajcu, a na proslavu je otputovala iz Dodikovog kabineta, kažu u PDP-u. Dočekana je toplo, sa cvijećem. Bilo je tu riječi o više tema, poput recimo da Bosna mora da uđe u NATO, da Banja Luka prirodno gravitira Republici Hrvatskoj, da Hrvatska s druge strane ima velika očekivanja od ovoga regiona. Naravno, priča je bila više monolog, jer je predsjednica Hrvatske više pričala, dok je domaćin više ćutao i klimao glavom. Posjete predsjednika susjednih zemalja, koje su i garanti Dejtonskog sporazuma, dobrodošli su. Međutim, licemjerno je to što predsjednik Dodik sebe uporno predstavlja kao jedinog zaštitnika srpskog naroda na političkoj sceni, a juče je dozvolio da Republika Srpska u predsjedničkoj palati bude ponižena, kažu u PDP-u i pitaju se zašto Dodik hrvatskoj predsjednici nije postavio pitanje nuklearnog otpada koji ugrožava zdravlje stanovnika Novog Grada u Republici Srpskoj. S druge strane, komentarišujući posjetu hrvatske predsjednice
Bosni i Hercegovini, potpredsjednik SNSD-a Nebojša Radmanović je ocijenio da je to nakon duže pauze korak ka razvoju dobrosusjedskih odnosa. Kažem poslije duže pauze jer smo od perioda kampanje za izbor za predsjednika Hrvatske imali zastoj u tim odnosima. Međutim, ocjenjujemo da je posjeta ova prethodna tri dana predsjednice Hrvatske vrlo važna za Bosnu i Hercegovinu, vrlo važna za odnose Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Njene izjave i način posjete pokazuju da je ona za ravnopravnost svih u Bosni i Hercegovini. Posjetom Jajci i obilježavanjem 20-godišnjice vojno-policijske operacije Maestral, Grabar Kitarović završila je četvrodnevnu posjetu Bosni i Hercegovini. Služenjem parasusa za poginule borce i polaganjem vijenaca danas je u Mašićima kod Gradiške obilježeno 24 godine od osnivanja 16. krajiške motorizovane brigade Vojske Republike Srpske. Pripadnici ove brigade okupili su se od 13. do 15. septembra 1991. godine u Mašićima, odakle su krenuli na svoj ratni put dugo 1727 dana. Brigada se borila na ukupno 20 ratišta u Zapadnoj Slavoniji, Posavini, na Koridoru, Grmeču, Ozrenu, Trebavi i na Manjači. Kroz 16. brigadu prošlo je 12.000 boraca, 434 je poginulo, a 2.000 ranjeno. Za sve učinjeno u otadžbinsko-odbrambenom ratu, brigada je dobila orden Nemanjića, najviše odlikovanje za ratne zasluge u Republici Srpskoj. Ekonomski i socijalni položaj boraca, porodica poginulih i ratnih vojnih invalida i dalje je veoma težak. Zato Boračka organizacija Republike Srpske traži povećanje postojećeg boračkog dodatka za 100%. Ovome bi sutra trebali na razgovor sa resornim ministrom Milenkom Savanovićem. Svjesni materijalnog stanja u kojem se nalazi Srpska, ali zahtijevaju da postojeći borački dodatak bude uvećan za 100% i na tome će istrajati, poručuje predsjednik Boračke organizacije Republike Srpske Milomir Savčić. Neki nam govore da nema novca, ali vidimo da se pripremaju neki zakoni za neke druge kategorije gdje se radi o nekakvim milijonskim ciframa. Prema tome, ako ima za jedne, mora biti i za druge. Inače ćemo tražiti da bar ono što ima bude ravnomjerno raspoređeno na sve koji su stvarali Republiku Srpsku. Kao primjer, Savčić navodi da je naknada koju prima majka poginulog borca 330 maraka, a da se poslanicima prvog saziva Narodne skupštine Srpske predviđa 4 puta veća, dodajući da ne može se pomiriti sa nečim takvim. Očigledno je da se Republika Srpska nije mogla stvoriti političkim dekretom. Bez obzira na odluke, bez obzira na zasluge ogromne tih ljudi koji su tada radili. Ali Republika Srpska se morala platiti glavom, životima ljudi, krvlju, dijelovima tijela. I ja sam ubijeđen da je to nemrljivo, da kažem, evo možda ružnu riječ, skuplje, ali vrednije to što je ugrađeno u temelje Republike Srpske nego neka neprospavana noć, brige koje su sigurno proisticale. Ja apsolutno ne sporim ulogu i zaslugu prvog saziva poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Porodice poginuli kao i borci žale se na vlasti, navodeći da prije svega nisu ravnomjerno dijeljena ni nepovratna novčana sredstva. Znači, moj sin i nečiji drugi sin nisu u istom rangu. Znači, ako sam ja izgubio sina, svi smo izgubili. Znači, nije trebala vlast obećati nama po 8.000, pa onda doći da slikaju nakon, ne znam nija koliko godina, da slikaju stanje. Znači, ja sam trebao da čekam da se moj krov ruši, ja sam dizao kredite, pravio, znači oni su sada kad su došli vidjeli, sad imam ja, stambeno sam zbrinut, ajmo sada odbit ćemo. Dobio sam odbijenicu od drugostepene komisije. Ja lično i zadovoljan sam i nisam zadovoljan. Zadovoljan sam što sam ostao živ, što imam zdravu porodicu, što sam i dan danas živ i relativno zdrav. Nisam zadovoljan što ovo društvo ne poštuje svoje ratnike, poginule i stare ljude. A društvo koje to ne poštuje, ono ne može biti sretno. Postojeći zakon o pravima boraca pri zapošljavanju daje prednost boračkoj populaciji, ali tim zakonom poslodavci nisu obavezni da to moraju raditi.
Ostali smo bez privrede, bez preduzeća, borci su ostali bez radnih mjesta, bez perspektive da se zaposle. Ulazimo u godine, znači od rata je 20 godina, znači sve su to sada najmlađi borci iz tog vremena, su sada 45-50 godina i stariji. Znači pitanje uopšte njihove sudbine dalje u budućnosti. Zdravstveno stanje je sve lošije, znači pitanje je kako će doživjeti sudbinu, odnosno kakav će im kraj biti u ovakvim uslovima. Borci napominju da bi društvo trebalo poraditi na socijalnom statusu ove populacije, navodeći da je kolona oni koji rešavaju sebe i svoja pitanja veća nego oni koji su stvarali Republiku Srpsku. Borci su uvijek na žalost, ali na začelju. Na saboru koji je danas održan u Branešcima Kočelinca osveštan je novo izgrađeni parohijski dom koji će služiti prvenstveno potrebama crkve, ali i mještanima ove mjesne zajednice. Čin osvećenja i svečanu liturgiju u prisustvu velikog broja vjernika služio episkop Banjalučki Jefrem. Služenje svete liturgije u hramu Svetog Prokopija i osveštenje parohijskog doma obavio je njegovo preosveštenstvo episkop Banjalučki Jefrem uz sasluženje sveštenika. Ovaj objekat je izgrađen od dobrovoljnih priloga vjernika. Sveštenik ove parohije Luka Božić ističe da je ponosan na vjernike koji, kako kaže, redovno i u velikom broju prisustvuju crkvenim bogosluženjima. Danas se ovdje dešava osveštenje parohijskog doma ove crkvene kuće koja je građena u proteklih 7-8 godina. Povodom toga je došao naš vladika prosvećeni episkop Jefrem sa sveštenstvom mnogobrojnim, sa mnogobrojnim narodom, parohijanima, gostima, zvanicama, da ovaj čin obavi, poslužio prvo svetu arhijerejsku liturgiju, a onda potom i osveštenje ovog parohijskog doma, a potom ćemo pristupiti i svečanom ručku. Naravno, sve opet, zahvaljujući isto tako velikim zalaganjem kuma ovog parohijskog doma, ove crkvene kuće, a to je uvaženi profesor doktor Vlado Đajić. Kum parohijskog doma crkvene kuće, koji se gradi već oko 7 godina, bio je Vlado Đajić. On je rekao da je kumujući ovom crkvenom objektu nastavio tradiciju svojih predaka. Moji djed i roditelji su bili donatori ovdje iz zemljišta i kumovali su kad je crkveno zvono postavljano. A inače, i po profesiji, po zanimanju sam tog opredjeljenja, ne samo da se podržavaju crkve, već i bolnice, i obdaništa, i škole, i mislim da svi trebamo dati svoj doprinos za razvoj bilo kojeg kraja, posebnog svog kraja u bilo čemu, i ekonomskom i duhovnom. Osvećenju crkvene sale prisustvovao je i prvi čovjek opštine Čelinac Momčilo Zeljković. On je istakao da lokalne vlasti podržavaju aktivnosti crkvene opštine i da je u toku izgradnja hramova u mjesnoj zajednici Šnjegotina Donja i mjesnoj zajednici Crni Vrh, da su postavljeni temelji za izgradnju kapele u mjesnoj zajednici Opsječko, te da je u planu gradnja parohijskog doma u Dubravi Staroj. Mi sa nivoa lokalne zajednice svesrdno podržavamo takve aktivnosti i zahvaljujemo se svim dobrim ljudima koji učestvuju u podršci izgradnje i domova i hramova, i mislim da je to nešto što je potrebno našim građanima, jer samim tim jačamo duhovnost svih naših građana, a kad imamo jak duh, onda smo spremni za sve druge izazove ako ih svakako ima, i samim tim i jačamo naša bića i jačamo razvoj kompletne opštine i same Republike Srpske. Crkvenom bogosluženju i osveštenju doma su, pored navedenih i velikog broja mještana i gostiju iz okolnih mjesta, prisustvovali i ministar prosvjete i kulture Dane Malešević, ministar za ekonomske odnose i regionalnu saradnju Zlatan Klokić i direktor Fonda zdravstvenog osiguranja Republike Srpske Darko Tomaš. Sveštenik Luka Božić je svima koji su već duže vrijeme na bilo koji način pomagali ovu parohiju uručio zahvalnice. Blizu 1500, ako ne i više, mališana u Banja Luci čeka svoje mjesto u obdaništima. Posljednji vrtić na području grada izrađen je prije više od 30 godina, a gradske vlasti nisu u stanju godinama da postojeće i sanirane objekte opreme. Otvaranja dva vrtića, Srna i Cvrčak, najavljuje se već nekoliko godina unazad. Prošle godine u jeku predizborne kampanje predstavnici vlasti presjecili su crvene vrpce. Danas, godinu dana kasnije, ti objekti zjape prazni, obrasli u travi. Iz gradske uprave najavljuju do kraja godine 100 djece naći će svoje mjesto u ova dva obdaništa. Predizborno obećanje, ludom radovanje. Prošle godine na ovom mjestu naši političari vladajuće strukture otvorili su vrtić koji zapravo nikada nije otvoren. Da li treba i ovog puta im vjerovati?
Prazna zgrada, djece nigdje, igralište obraslo u korov i ambroziju. Shvatili su i građani da su prošle godine prevareni kad im je obećano da će vrtići u naseljima Starčevica i Obilićevo otvoriti vrata za 100 mališana. Dok roditelji čekaju na slobodno mjesto, djecu im čuvaju babe i dede. Nije istina to da nema para za rad jednog pokretanje jednog vrtića, ako je već instalirano, ako je opremljeno, ali napravljeno ovdje, ima nezaposlenih mladih kadrova, tih, a ima i djece, hvala Bogu. Ne znam, nema ništa, niko ništa, ovo što su gradilo, gradili, dalje ne ide, nitko kaže kad će biti otvoreno ili neće. Kažu u gradskoj upravi da nisu imali para. Nemaju para, pa neće nikad, uvijek nam malo. Koliko im se žurilo da dobiju koji glas više od građana dokazuje i podatak da su odluku o dodjeli poslovnog prostora donijeli tek nakon što su se slikali sa mališanima statistima gdje je sve izgledalo kao da je obdanište već otvoreno. Dalje, znači, problem je otvoren, a mi, konkretno evo ja iz opozicije sam strašno puno bio angažovan oko te problematike, davao sam im konkretne prijedloge, čak sam im predlagao da uđu u javno-privatno partnerstvo u pogledu dodjele poslovnog prostora, a da nađete privatnog partnera da sufinansira ostalo za otvaranje samog vrtića i da se nađe jedna cijena. Međutim, oni to nisu htjeli kao takvo da razmatraju i sad imamo situaciju da zadnji vrtić na teritoriji grada Banja Luke vrtić koji je napravljen je prije 30 godina, ovo što je bilo sa kolibrijem i sa ovim drugim stvarima, to je samo rekonstrukcija. U Centru za predškolsko vaspitanje i obrazovanje najavljuje otvaranje vrtića Cvrčak 1. oktobra. To nam je rekla direktorica u trećem mandatu Nataša Radulović, koja obećava da će na ovoj funkciji biti još sigurno 2 godine. Još se čeka na tender za opremanje vrtića Srna na Starčevici, čija je rekonstrukcija koštala blizu 400.000 maraka. Radulovićeva garantuje da će i on biti otvoren do kraja godine. A vremenski koliko je potrebno da tender se zatvori, da se sklopi ugovor, da ne bude recimo žalbi ili da sve bude kako treba, planiramo 1. decembra. Što ne znači da se ne može desiti, da neđe neko može, vi znate kako to ide na tenderima da razvlače. Sve ovo potvrdio nam je i gradonačelnik Slobodan Gavranović. Ima zamisao i da izgradi novo obdanište u Budžaku, ali to je preskupa investicija, pa vjerovatno te zamisli nema ništa. Nemamo taj novac koji je tamo potreban i tu je potrebno nekoliko stotina hiljada, čak mislimo milijon, preko milijon maraka. Za vrtić koji mislimo da možemo da uradimo u građevinskom smislu mnogo jeftinije u Boriku, jedan dio prostora koji možemo da adaptiramo, odnosno ne adaptiramo, da izgradimo na način na koji je već taj vrtić građen u Boriku, dakle dodatkom jednog montažnog objekta. Zbog nedostatka vrtića, ali i škola, u BDP-u predlažu vlastima da već u regulacionim planovima ucrtaju određenim naseljima prostore gdje će biti izgrađeni ovi objekti, jer kako kažu, sve što se sada radi potpuno je nehumano i građanima donosi samo probleme. I za kraj o vremenu. U Republici Srpskoj danas je prevladavalo sunčano i toplo vrijeme sa temperaturom do 30 stepeni. I sutra još toplije, ali se popodne očekuje na oblačenje mjestimično sa kišom ili pljuskovima. Sutra ujutru i prije podne pretežno vedro i toplije uz lokalno malu, a na sjeverozapadu mjestimično umjerena ili povećana oblačnost i u ovim krajevima može biti ponegdje kiše ili rjeđih pljuskova. Popodne i prema večeri povećanje oblačnosti na sjeveru mjestimično donosi kratkotrajnu kišu ili pljusak sa grmljavinom, a u noći ponegdje moguća kiša i na istoku. Vjetar slab do umjeren, južni i jugozapadni. Jutarnja temperatura vazduha od 7 do 15, na jugu do 17, a na planinama na istoku oko 5 stepeni. Najviša dnevna temperatura od 26 do 32, na planinama do 24 stepena. Poštovani gledaoci, pratili ste nedjeljne novosti. Prijatno večer. Ne odustajemo od referenduma o pravosuđu, poručuje potpredsjednik SNSD-a Nebojša Radmanović. Pandurević, SDS neće dozvoliti formiranje višeg suda. Zbog negativnog revizorskog izvještaja Ministarstva zdravlja treba pokrenuti istragu, smatraju PDP-u. U Minhenu prebukirani prihvatni centri su do sad primili preko 12.000 izbjeglica. Košarkaši Srbije u četvrtfinalu evropskog prvenstva. Sutra toplo, popodne moguća kiša.